30 godina živite u zabludi da je Sherry Birkin besmrtna. Vjerovali ste da ju je G-virus učinio nedodirljivom, hodajućim bogom regeneracije. Istina je zapravo brutalna. Njezina imunost je bila samo najduža inkubacija u povijesti bioterorizma. U Requiemu Sherry ne gubi bitku od novog neprijatelja, već od zraka koje je udahnula davne 1998. Zaboravit ćemo danas sve što znamo o iscijeljenju iz Resident Evil 6. Capcom je ovdje aktivirao biološki paradoks zvan kompetitivna inhibicija. Latentni T-virus kojeg Sherry nosi u sebi još od djetinjstva prestao je spavati, ali on ne napada njezine organe. On ciljano proždire G-stanice, njezino vlastito pogonsko gorivo. Dok Sherry sjedi u sterilnoj DSO sobi, njezina regeneracija se doslovno pretvara u njezinu smrtnu presudu. Ali zapravo Sherry nije obična žrtva, ona je arhitekt otpora. Forenzička dekonstrukcija njezinih hakiranih Pentagonovih fajlova otkriva mračnu istinu o sterilizaciji Raccoon Citya. Grad nije sravnjen da bi se zaustavila zaraza. To je zapravo bila neka vrsta dimne zavjese. Američka vlada je uništila grad samo da bi se zataškala točna koordinata Arka, laboratorija u kojem je Spencer skrivao Elpis, jedini kod koji može poništiti 30 godina biološkog horora. Tu zapravo leži apsolutna tragedija Sherry Birkin. Ona je cijeli život provela bježeći od sjene Williama Birkina, samo da bi na kraju shvatila kako je cijelo vrijeme bila samo hodajući sef za njegove najgore grijehe. Njezin pragmatizam u Requiemu je zastrašujuć. Dok joj crne vene Raccoon City sindroma pucaju po vratu, ona hladno navodi Leona kroz sablasne ruševine njihovog rodnog grada. Iako na prvu izgleda kao radio veza, to je Requiem dvoje ljudi koji su odavno trebali biti mrtvi. Sherry ne traži Elpis da bi spasila svijet ili postala heroina. Ona ga traži jer je to jedini način da umre kao ljudsko biće, a ne kao Umbrellin pokusni kunić. Njezin lik je konačni dokaz da u ovom svijetu traume nema roka trajanja. Ona samo čeka pravi trenutak da te dokrajči. Sherry je probila šifre i locirala Elpis serum, ali nije znala da taj kod dolazi s krvavom cijenom. Viktor Gideon, mozak iza cijelog Rod Hillsa, godinama je taj isti serum crpio izravno iz živčanog sustava djevojčica u komi. Njegovu bolesnu anatomiju možete saznati na videu iznad. Kliknite i saznajte cijelu istinu o Resident Evil Requiemu.